Poštovani gledaoci, Hristos se rodi. Pratite prenos Božićne svete arhijerejske liturgije koju predvodi njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej uz sasluženje sveštenstva Saborne crkve u Beogradu. Moje ime je Dragana Vučićević i u ime RTS-a bit ću vaš domaćin, a naš stručni konsultant ovoga jutra je đakon Radomir Marinković, veroučitelj. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Najradosniji hrišćanski praznik. Jeste, svim našim gledalcima želim najpre da čestitam Božić i svim hrišćanima koji praznuju ovaj dan po julijanskom kalendaru. I Božić jeste najradosniji hrišćanski praznik, praznik rođenja jednog čudesnog deteta, mada je svako dete čudesno, ali ovo dete se razlikuje od ostale dece jer je ono prevečni Bog koji nas radi postao čovek. Božić je dakle praznik rođenja Boga deteta Hrista Isusa i taj događaj predstavlja prekretnicu za čitav ljudski rod, tako da i vreme delimo na ono pre i ono posle rođenja Hristovog. Njegovim rođenjem okončana je jedna epoha odvojenosti Boga i čoveka, epoha iščekivanja i pripreme za dolazak Spasitelja i započela je nova epoha u kojoj su Bog i čovek ponovo zajedno. Rođenjem Hristovim je premošten jaz između Boga i čoveka i Bog nam se otkrio kao ljubav, ovaploćena ljubav, koja je sišla među nas da bi nam darovala život večni. O razlogu Hristovog dolaska u ovaj svet najbolje govore reči svetog Atanasija Velikog, koji kaže da je Bog postao čovek da bi čovek postao Bog. To smo nekoliko puta citirali i noćas tokom prve božićne liturgije u hramu Svetog Save, da Bog je postao čovek, da bi čovek postao Bog. I mnoga deca koje veroučitelji, kao što ste i vi, uče, ponavljaju. Da kažem sad već tu jednu krilaticu. Da. Pa u tim rečima je sadržana suština ovog praznika. Upravo to je ono čemu se radujemo ovoga dana. To je razlog zbog koga je Hristos postao jedan od nas, da bismo mi postali upravo kao on. Kažemo da je najveseliji, najradosniji hrišćanski praznik. Verni narod, iako je minus 14 u Beogradu, tokom noći je bilo minus 10 do minus 17, sada minus 14, verni narod se okuplja u hramu i to je veliki značaj da svi uzmemo učešće u službi gospodnjoj i patrijarh srpski Irinej u poslanici Srpske pravoslavne crkve poziva da svi aktivno uzmemo učešće u proslavi Božića. Jeste, lepo je vidjeti ovoliki broj vernih koji su i pored veoma hladnog vremena napustili svoje tople domove i da bi došli u crkvu i susreli se sa Bogomladencem Hristom. Mi se molimo za sve ljude i želja Božija je želja crkve Hristove da se svi ljudi spasu. Sveta liturgija je upravo mesto sjedinjenja Boga i čoveka, pa samim tim mesto našeg spasenja i zaista nam je puno srce kada su hramovi puni vernog naroda. Međutim, opet treba i naglasiti da masovnost nikada nije predstavljala imperativ za crkvu. Na nekom skupu, na nekom koncertu se okupi veći broj ljudi nego na svetoj liturgiji, ali to nije iznenađujuće s obzirom na sredstva koje se u tom cilju koriste, na marketinške kampanje koje prethode tim događajima. Međutim, nama nije namer da se služimo takvim sredstvima da bismo ostvarili svoj cilj i misiju koju nam je Hristos poverio. Crkva je institucija sazidana na drugačijim temeljima i na drugačijim principima i ona, po rečima Hristovim, opstaje i opstaće dok je sveta i veka, dok mnoge druge institucije kojima je stalo samo do ovozemaljske slave koristi nastaju, doživljavaju svoj vrhunac i onda polako iščezavaju sa istorijske scene, bivaju zamenjeni novim i tako u krug. Zadatak crkve je da svedoči Hrista ovome svetu, ne da ga nameće. Crkva je tu da ponudi, a svako ko traži istinu, ko traži smisao, ko traži život, naći će put do crkve, do svete liturgije, koje je jedino mesto na kome čovjek može susresti Boga i postati jedno sa njim. To ne možemo doživjeti ni na jednom drugom mestu. Dakle, ne možemo doživjeti van liturgije? Pravoslavna crkva veruje zapravo da svi ljudi imaju urođenu žeđ za traženjem Boga.
Time se pretpostavlja mogućnost neke naziruće spoznaje Boga putem prirode i božanskih energija koje dejstvuju u svetu. Bog nije prestao da se brine o celom svetu koji je stvorio. Ne samo da su ljudi tražili Boga, već i on tražio njih. U mnogim okolnostima Stari Zavet opisuje inicijativu Boga da pomogne i vodi čovečanstvo. Božja slava nikada nije prestala da obasjava svet i privlači sebi istinske bogotražitelje. I sam Hristos pohvaljuje iznenađujuću snagu vere koju je sreo kod neznabožaca, kao kod žene Hananke ili rimskog centuriona. Ništa ne može ograničiti zračenje Svetoga Duha. Gde god vladaju ljubav, dobrota i mir, tu primećujemo tragove susreta Boga i čoveka, ali punoća bogopoznanja je sadržana u crkvi Hristovoj i njenim svetim tajnama. Jer je Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha sada i uvek i u vekove vekova. Kada već govorimo o prisustvu vernih na liturgiji, lepo je pomenuti i ovi dečiji hor koji tako lepo peva i prisustvo dece, prisustvo drugih konfesija, prisustvo vlasti. Vidimo i predsjednik Republike Srbije, gospodin Tomislav Nikolić, prisustvuje ovoj službi, ministarka pravde Nela Kuburović, Aleksandar Karađorđević. Da, to upravo govori o tom sabornom karakteru svete liturgije, gdje ona okuplja različite ljude, različitog uzrasta. Ja mislim da se mališani najviše raduju završetku ove službe, pričešću, a onda poklonima. Da. I Hristos i nas poziva da budemo kao ovi mališani, da budemo kao deca, jer kaže, takvih je carstvo Božije. Da kažemo i da je važno učešće vernih u Evharistiji, odnosno liturgiji. Svakako, liturgija jeste i razlog na kraju zbog koga smo postali članovima crkve svetim krštenjem. Pa evo, iskoristit ću priliku i da kažem par reči o liturgiji. Liturgijom ili Evharistijom nazivamo onaj obred koji je Hristos ustanovio na tajnoj večeri, a koji su apostoli preneli svojim učenicima, episkopima, ovi dalje svojim naslednicima, koji je tako prenošen u jednom neprekinutom nizu do dana današnjeg. Istu tu službu, isti obred koji je Hristos obavio na tajnoj večeri, evo vršimo i mi danas u ovom svetom hramu i u svakom hramu na ovoj kugli zemaljskog u kome se vrši sveta liturgija. Sama reč liturgija znači opšte zajedničko delo, što nam ukazuje, kao što rekao, na saborni karakter ovog događaja. Malo je poznato u našem narodu da sveštenik ne može sam da služi svetu liturgiju, već da je za vršenje Evharistije, pored sveštenstva, neophodno učešće i laika, odnosno vernog naroda. Unutar liturgijskog sabranja svaka služba, episkopska, sveštenička, đakonska i laička, imaju svoju određenu funkciju i bez njih se, po rečima svetoga Ignjatija Bogonosca, crkva ni ne može nazvati crkvom. Sam Hristos nam kaže, gde je dvoje ili troje sabrano u ime moje, ja sam među njima.
što znači da je prisustvo Hristovo među nama i u nama uslovljeno našim međusobnim odnosima. Zbog toga je za Sloga, mir, ljubav, tako je, veoma da, bitna. jeste da za crkvu neprihvatljiva individualistička pobožnost koja odnos sa Bogom traži mimo realnog života i zajednice sa drugim ljudima. Naprotiv, zajednica sa Bogom za nas pravoslavne pretpostavlja zajednicu ljubavi sa bližnjima, kako to lepo ističe Sveti Jovan Bogoslov u svojoj prvoj poslanici. Kaže, ko voli Boga, voli i brata svoga. I suprotno, ko mrzi brata, koga vidi, ne može voleti Boga koga nije video. Da li onda liturgija može biti ikona Carstva Božjeg? Pa da, upravo blagosiljanjem Carstva, Oca i Sina i Svetoga Duha i počinje sveta liturgija. Sveta liturgija jeste događaj Carstva Božijeg, ali ona ne oslikava Carstvo Božije samo svojom bogatom simbolikom, predivnim poenjem, već pre svega svojim etosom, evharistijskim etosom, odnosi koji vladaju među članovima liturgijske zajednice oslikavaju unutar trojične odnose i odnose koji će vladati u Carstvu Božijem. U Carstvu Božijem postojeće samo jedna vrsta odnosa i važit će samo jedan zakon, a to je zakon ljubavi. Tom ljubavlju Otac voli Sina i Duha Svetoga i Sin voli Oca i Duha Svetoga i Duh Sveti ljubi Oca i Sina. I da bi neko mogao da bude član liturgijske zajednice, da bi mogao da se pričesti svetim tajnama Hristovim, mora se potruditi da bude u miru i ljubavi sa svima. Narušitelji mira, oni čije su duše pune mržnje i zavisti prema drugima, ne mogu biti učesnici božanskog slavlja. I bitno je naglasiti da se nedostatak milosrđa i ljubavi ni na koji način ne može nadomestiti ni dužinom posta, ni brojem pročitanih molitava, ni učešćem u humanitarnim akcijama. Podsjetit ću vas na reči Hristove: ako kreneš u hram da prineseš žrtvu Bogu, a setiš se da brat tvoj ima nešto protiv tebe, idi najpre i izmiri se sa bratom svojim i tek onda će tvoja žrtva biti ugodna Bogu. Milosti hoću, a ne žrtve. Evo sada slušamo božićni tropar o rođenju Gospoda Isusa Hrista, Bogomladenca. Da, crkveni. I gledamo iznošenje Evanđelja. Vladika Arsenije Toplički je prisutan u ovoj službi, iako je noći služio u hramu gde je bilo čak -17. Crkveni himnograf naziva Hrista suncem pravde, suncem koje je pobedilo tamu u kojoj se nalazio neznabožački svet i svojom svetlošću je obasio vaseljenu, svetlošću bogopoznanja. Sad ćemo gledati iznošenje Evanđelja i mali hod.
nacija, Gospod i ne raskajeća, ti jerej vo vijeki počinu, Melkisede kovu. Arhijerej na liturgiji predstavlja samoga Hrista. Ulazak arhijereja u oltar predstavlja dolazak Hrista u ovaj svet. Malo kasnije će njegova svetost zauzeti mesto iza časne trpeze i sesti na sveti tron okružen sveštenicima, poput Hrista koji će ponovo doći sedeći na prestolu slave okružen svetim apostolima i uvodeći nas u carstvo budućeg veka. I tu vidimo da sveta liturgija ikonizuje buduće carstvo Božije, carstvo koje će doći, ali koje je već sada i ovde među nama, koje možemo doživjeti učestvujući na evharistijskom slavlju. Dok se kamerom nalazimo u svetom oltaru, treba reći da je oltarski prostor mistično središte crkve. Središnje mesto u njemu zauzima časna trpeza na kojoj prinosimo sve darove Bogu. Ona simbolizuje trpezu za kojom je Hristos sa svojim učenicima obavio poslednju večeru i ustanovio svetu tajnu pričešća. Časna trpeza istovremeno predstavlja trpezu carstva Božijeg, za kojom će sedeti svi oni koji se budu odazvali na Božji poziv. I tu ima jednu simboliku, u stvari simboliku tajne večere, koju smo pomenuli. Sveštenstvo hrama Sabornog ovde u Beogradu predstavlja apostole. Da. Ako se ne veram, a sam patrijar... Da, episkop, odnosno patrijar, sad u ovom slučaju predstavlja samoga Hrista, okruženog apostolima. Святому Духу,
Poštovani gledaoci, pratite prenos Svete arhijerejske božićne liturgije iz crkve Saborne u Beogradu. Upravo smo čuli, gospodine Marinkoviću, kondak. Tokom liturgija razlikujemo tropare, himne, pesme i kondake. Da, tako sad smo upravo čuli kondak praznika kojim veličamo rođenje prevečnog Boga, Bogodeteta rođenog od Dijeve. Ovu himnu, predivnu himnu, sastavio čuveni vizantijski himnograf Sveti Roman Melod. I ovo je jedna himna koja se retko kada peva na liturgijama, samo o velikim praznicima. Tako je, ovo su zapravo reči svetog apostola Pavla. Vi koji ste se u Hrista krstili, u Hrista ste se obukli. I pevanje ove himne Jelici umjesto tri svetog pokazuje da krštenje ne predstavlja neki individualan privatni čin. Svako krštenje se tiče čitave crkve, čitave liturgijske zajednice. Krštenjem crkva dobija novog člana, novog služitelja. Zbog toga biti hrišćanin znači biti član jedne konkretne zajednice i imati svoju konkretnu službu na liturgijskom sabranju, službu naroda Božijeg. Zbog toga se krštenje u drevnoj crkvi obavljalo u okviru svete liturgije i samo na velike praznike kao što su Božić, Vaskrs, Bogojavljenje. Iz tog razloga se ova himna peva o velikim gospodnjim praznicima. A inače imamo prilike da je čujemo u svetim tajnama, kakva je recimo venčanje, ako se ne varam, krštenje. Na krštenju. Gospodi, prizri s nebese i vižd, i posveti vinograd sej i utvrdi, jegože nasadi desnica Tvoja. Patrijarh je upravo blagosiljao prisutan narod. U rukama drži 5 sveća, 3 u jednoj, 2 u drugoj. Šta to simbolizuje? 3 kirije, 3 sveće simbolizuju 3 ličnosti Svete Trojice, Oca, Sina i Svetoga Duha. 2 sveće simbolizuju 2 prirode Gospoda našeg Isusa Hrista, čovečansku i božansku prirodu, koje su sjedinjene u njegovoj ličnosti. I lekcija sum. Pogledaj s neba, Bože, vidi, posveti i utvrdi vinograd ovaj, koji zasadi desnica Tvoja. Poveli sveti Ježiši,
Radost vernih zbog projeve reči Božje kroz evanđelska čitanja iskazuje se himnom Aliluja, što znači hvalite Gospoda. To je radosni pozdrav Gospodu koji dolazi među svoj narod, među svoje prijatelje. Stojmo
kad se Isus rodi u Vitlejemu judejskome, u dane Iroda cara gledođoše mudraci od istoka u Jerusalim i rekoše, gde je car judejski koji se rodi, jer vide smo njegovu zvezdu na istoku i dođo smo da mu se poklonimo. Kada to ču car Irod, uplaši se i sav Jerusalim sa njim i sabravši sve prvosveštenike i književnike narodne, pitaše ih gde će se Hristos roditi. A oni rekoše, u Vitlejemu judejskome, jer je tako prorok napisao. I ti, Vitlejeme, zemljo Judina, ni po čem nisi najmanji među kneževima Judinim, jer će iz tebe izići vođa koji će napasati narod moj, Izraila. Onda Irod, tajno dozvavši mudrace, saznade od njih kada se pojavila zvezda i poslavši ih u Vitlejem reče, idite i raspitajte se dobro za dete, pa kada ga nađete javite mi da i ja dođem da mu se poklonim. A oni saslušavši cara pođoše i gle zvezda koju su videli na istoku iđaše pred njima, dok ne dođe i stade odozgo gde beše dete. A kad videše zvezdu, obradovaše se veoma velikom radosti i ušavši u kuću videše dete sa Marijom, materom njegovom, i padoše i pokloniše mu se, pa otvoriše riznice svoje, prinoseše mu dare, zlato, tamjan i smirnu. I primivši u snu zapovest da se ne vraćaju Irodu, drugim putem otidoše u zemlju svoju. Blagoslовjuše mu. Evo, posle Evanđelja koje smo čuli, imamo priliku da malo porazgovaramo o praznovanju, o ovom lepom prazniku. Post je prethodio, molitveno smo u postu i molitvi obeležili svih 40 proteklih dana i danas bi trebalo praznovati. Da li su praznici izgubili smisao ili ne? Pa ponekad tako izgleda, zaista, da su praznici odavno izgubili neki dublji smisao i svi liče jedni na druge i da nas marketinški magovi ne podsjećaju da nam se bliži određeni datum, pozivajući nas da što hitnije posetimo shopping molove, te hramove savremenog društva, teško da bismo mogli isprava pogoditi o kom prazniku je reč. Kako svetovni praznici poput praznika rada, Dana žena ili Nove godine, tako i veliki hrišćanski praznici, Božić, Vaskrs. Sve se svelo na isto. Jedi, pi, veseli se, ako možeš, ako ne možeš, bar odglumi da si veseo i potroši što više možeš.
Duhovna pustoš koja ostaje nakon ovako proslavljenih praznika je jeziva. I zato ne čudi što je štampa puna naslova o postprazničnoj depresiji i o povećanom broju samoubistava. Umjesto da nam uliju nade, ovako proslavljeni praznici nam oduzimaju ono malo nade što nam je ostalo. Zbog toga moramo da proniknemo u suštinu praznika, u to šta proslavljamo, zašto proslavljamo i kakve to ima veze sa našom svakodnevicom. Praznici su dani u kojima nam se otkriva smisao našega postojanja. Bez Božića i Vaskrsa ovaj svet bi bio dolina plača i smrti, dok u svetlosti ova dva događaja sve poprima drugačiji smisao. Pa ni smrt više ne predstavlja kraj, već samo novi početak, prelazak iz ovoga života u život večni. Bog je ljubav, a ljubav podrazumeva zajednicu. Zbog toga svako ko sebe smatra hrišćaninom, prirodno je da Božić proslavlja u okviru zajednice unutar koje se ostvaruje kao istinska bogolika ličnost. Tu prvenstveno mislim na zajednicu crkve, u kojoj kroz učešće u njenom životu postajemo deca Božija. Crkva upravo jeste jedna vrsta porodice u kojoj je Bog naš nebeski Otac, a svi mi koji smo kršteni jesmo braća i sestre u Hristu Isusu. I zato se i molimo jedni za druge. Evo, u ovoj akteniji čuli smo i za prisutan narod, i za narod na Kosovu i Metohiji, za bolesne. Za oni koji nisu sa nama danas iz nekih razloga. Ali ovaj prenos znači to da smo mi u stvari zajedno sa njima, sa svima onima koji ovoga jutra nisu mogli iz raznih razloga da prisustvuju u jednom sabranju kako je ova Evharistija. Pa jeste, sveta liturgija je baš svedočanstvo da crkva brine za čitav svet. Iako to mi možda nekada ne osjećamo i ne znamo, ali zaista u crkvama se svakodnevno molimo za sve ljude. A najviše u ovom delu liturgije molimo se za one koji nisu kršteni, da, za oglašene. Za oglašene. Evo, čuli smo upravo reči sveštenika da i oni sa nama, Da i oni sa nama slave, da. Prečasno ime Božije. Da, oglašeni, to su oni koji su se pripremali za svetu tajnu krštenja. Nažalost, ta institucija je kroz vekove iščezla, ali ostalo je svedočanstvo da je nekada krštenju prethodila katehizacija, prethodilo je pripremanje vernih, koje je trajalo duži vremenski period. Njima oglašenima bilo je dopušteno da učestvuju na svetoj liturgiji upravo do ovog momenta. Nakon jektenije i otpusta oglašenih, oni su napuštali hramove, tako je, da, i zato se i ovaj deo liturgije, prvi deo liturgije, naziva liturgija oglašenih i liturgija reči, i nakon ovoga počinje liturgija vernih, to jest onaj deo liturgije kome su u drevna vremena mogli da pristuju samo oni koji su kršteni. Da li to danas tako isto? Pa ne, danas, dakle, apsolutno svakome je dopušteno da prisustuje svetoj liturgiji, s tim da oni koji nisu kršteni ne mogu da učestvuju u punoći evharistijskog slavlja, zapravo ne mogu da se pričeste svetim tajnama Hristovim. Veliko je strašno slavlje, gospodine, kako je bilo iskazano i uzašao se podjeljeno i kako savršao je bio svoj. I kao vladika si predao sam svešno mjesto liturgijske desene žrtve, jer ti jedini Gospodi možeš poraditi što će ti se došlo od te svoje liturgijske Gospodi.
Znači, heruvimske pesme koje slušamo nas pozivaju da svaku životnu brigu sada ostavimo i da svoj život poverimo Hristu koji se žrtvuje za nas. Veliki oci crkve Evharistiju nazivaju upravo žrtvom i ova žrtva nije ništa drugo do krsna smrt Hristova, čije se telo i krv prinose za mnogi i imaju iskupiteljski karakter zbog grehova koji se otpuštaju, zahvaljujući ovoj žrtvi zajedno sa Bogom iz koje izvire život večni. I kako nas ova pesma poziva da ostavimo svakodnevne brige, isto to učinio je i patrijarh Irinej u poslanici ovogodišnjoj, u kojoj kaže da smo svi pozvani da uzmemo učešće u božićnom praznovanju, da ostavimo svakodnevne brige, jer nam upravo ovaj praznik otkriva cilj i smisao našeg života na zemlji.
Gospodine Marinkoviću, evo upravo smo videli pranje ruku patrijarha. To opet simbolizuje jednu duhovnu čistotu. Da, to simbolizuje neophodnost i duhovne i telesne čistote sveštenoslужitelja. Hrišćanska misija se ne ispunjava verbalnim propovedanjem Hrista i bogootkrivenih istina, već time da hrišćani budu istinski svedoci vere, da budu hrišćani svojim životom. Ključne reči svake svešteničke propovedi kao što su ljubav, zajednica, ličnost, sloboda, samilost, praštanje moraju biti žive, opipljive. Moramo ih ovaplotiti u realnosti i to nije zadatak samo nas kao pojedinaca, nego čitave crkve, jer misija ne može biti delo pojedinca, ma koliko on bio važan ili koliko bio harizmatičan, već čitave zajednice. Ako u samoj crkvi kao zajednici čovjek ne bude susreo Hrista, ako u njoj ne bude prepoznao atribute istinske crkve, zajedništvo, ljubav, solidarnost, slobodu, istinu, hrabrost i umjesto njih bude pronašao samo puki formalizam, krutost, rigidnost, politikansko licemerje i služenje nacionalnim idolima umjesto živome Bogu, čovek, bogotražitelj, će takvu crkvu zaobići. Na nama je dakle velika odgovornost da duh ovoga praznika, taj mir Božiji koji nam je Hristos doneo svojim rođenjem, prenosimo naraštajima na autentičan način, odnosno ličnim svedočenjem. Blagoverni, Hristoljubivi pravoslavni narod naš, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek i u vekove vekova. Svjatješe patrijarhe pravoslavne, Konstantinopolskog i Vaseljenskog Vartolomeja, Aleksandrijskog i cele Afrike Teodora, Antiohijskog i celoga istoka Jovana, Jerusalimskog i seja Palestini Teofila, Moskovskog i seja Rusije Kirila, Rumunskog Danila, Bugarskog Neofita, Gruzijskog Iliju i visoko preosvećeni mitropolite i arhijepiskope Kiparskog Hrizostoma, Atinskog Jeronima, Polskog Savu, Češko-slovačkog albanskog Anastasija, Češko-slovačkog Rastislava i svešteni sabor crkve naše mitropolite i episkope njene, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek i u vekove vekova. Blagobrazni Josip.
sve predstavnike vlasti naroda našega i njegovo kraljevsko visošanstvo Aleksandra i sav kraljevski dom, visoko preosvećeni mitropoliti i arhijepiskope, da spomene Gospod Bogu carstvu svom sada i uvek, hitore, priloženike i dobrotvore hrama ovoga i sve dobrotvore crkve naše, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, vas i sve pravoslavni hristijan, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek i u vekove vekova. Evo u molitvi, kada prinosimo darove, pomenuli smo i predstavnike vlasti, verni narod i bolesne, oni koji putuju. Tako. Govorimo o veri sve ovo vreme, o tome kako je liturgija nekada izgledala, kako je sada, kako nas mame reklame ili ne mame. Ima li šanse da se vera modernizuje i približi savremenom čoveku? Često se može čuti taj prigovor da bi veru trebalo malo prilagoditi, osavremeniti, da bi crkvu trebalo modernizovati. Međutim, takav kompromis crkva ne bi trebalo da pravi, jer u veri koja se upodobila savremenom društvu i kulturi, mislim da ne može biti ničega privlačnog čoveku koji traži smisao, koji traži istinu, koji na kraju traži Boga, možda i ne znajući da baš njega traži. Hrišćanstvo koje želi da bude alternativa životu u savremenom sekularnom društvu ne sme da bude sterilno. Ono mora biti autentično, treba da bude izazovno i podsticajno. Dozvolit ću sebi da upotrebim reč koja se često može videti na naslovnicama tabloida, šokantno. Hrišćanstvo treba da bude šokantno. Savremenog čoveka je teško šokirati. Naviknut na najrazličitije varijacije zla, nasilja, izopačenosti, skarednosti. Savremeni čovek je postao ravnodušan za sve što jeste i što se dešava oko njega i neprestano je potrazi za nečim novim, nečim što će ga iznova šokirati, što će ga barem za trenutak podići iz mrtvila svakodnevice i dati mu potvrdu da je zaista još uvek živ. A ima li šta šokantnije nego biti hrišćanin u ovakvom svetu? Biti neko ko će okrenuti drugi obraz, ko će ljubavlju odgovoriti na mržnju i nasilje, biti neko ko neće svojim potrebama, prohtevima i strastima potčinjavati sve i sva. Neko ko će u drugome vidjeti lik Božiji, ma u kakvom se stanju taj čovek nalazio, i biti neko ko je spreman da se žrtvuje. Sagrešenja naših od Gospoda molimo. Pokoj korisno dušama našim i mir savetu od Gospoda molimo. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda molimo. Kraj života našega bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristom sudu, molimo. Pomenuši presveto, prečisto, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe i jedni drugi i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Milosrđem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova.
Da bismo jednodušno ispovedali Oca i Sina i sada će uslediti celiv mira. Celiv mira, da sveštenici se celivaju među sobom, što čine i đakoni. U starini su se i laici međusobno celivali, ali je ta praksa vremenom iščezla. Svešteni poljubac ima duboko bogoslovsko značenje. U svetoj liturgiji mi sagledavamo istinu da nam nema spasenja i zajednice sa Bogom ima od drugih ljudi. Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Zapovest Hristova se ostvaruje upravo na svetoj liturgiji. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca, rođenog pre svih vekova. Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenoga nestvorenog, jednosušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našeg spasenja sišao s nebesa i ovoplotio se u Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Otca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Ovim rečima upravo smo ispovedali svoju veru i vi ste zastali da to naši gledaoci Da čuju simbol vere. Tako je. Koji je formulisan na prva dva Vaseljenska sabora u Nikeji 325. godine i u Carigradu 381. Pozivom da stojimo smerno, svešteno-služitelj nas poziva na budnost, da pazimo na stanje svoje duše, jer ovaj čas će početi najsvetiji trenutak božanske liturgije. Časni darovi treba da budu uzneseni na nadnebesni Božji žrtvenik. U tom svečanom činu prinošenja sam naš život se prinosi na oltar u činu ljubavi i bogopoštovanja. Uznoseći svoje srce Bogu, svoj život usmeravamo ka Carstvu Božijem, saglasno rečima Hristom, ištite najpre Carstvo Božije, a sve ostalo će vam se dodati. I zahvalimo se Gospodu. Pozivam njegove svetosti da zablagodarimo Gospodu, počinje priprema za osvećenje, za pretvaranje časnih darova. Način prinošenja naše žrtve Bogu je blagodarenje. Sam Hristos nas je poučio da blagodarenjem evharistijski savršavamo u svetu tajnu. Blagodarimo Bogu za sva njegova dobročinstva, za njegovu ljubav koja nas je stvorila i koja nas nije napustila ni onda kada smo otpali od njega. Na kraju mi mu blagodarimo i za ovu liturgiju koju je blagoizvoleo da primi iz naših ruku. Pobjedničku pesmu, pojući, kličući, uzvikujući i govoreći. Pobednička pesma je izraz jedinstva nebeskog i zemaljskog sveta. Svojim dolaskom Hristos je premostio jaz između neba i zemlje. Zemlja se ispunila slave Božije. Anđeli i ljudi sada zajedno slavoslove Boga, zajedno pevaju pesmu bogočovečanske pobede.
sa anđelskim silama pevamo svet, svet, svet je Gospod Savaot, prisjećamo se svega što se radi nas bilo, Hristovog života, njegovog stradanja i tridnevnog vaskrsenja. Koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Prisjećamo se i one noći u kojoj je bio predan, te noći ustanovio obred Evharistije, rečima koje upravo izgovara njegova svetost. Ovo je krv moja novoga zaveta, koja se radi vas i mnogi proliva na otpuštenje grehova. Sjećaju se. Prinoseći zbog svega i za sve. Ja nikada ne propustim priliku. Uvek kažem da je ovo jedna od najlepših pesama. Po meni najlepša pesma na liturgiji. Tebe pojem. Dok se ova pesma poje, arhijerej moli Boga da pošalje Duha Svetoga na njega samog, na sve verni, na predložene darove i moli da svemogućom silom budu pretvoreni hleb u istinsko telo Hristovo, a vino u istinsku krv spasitelja našeg. Tebe pevamo, tebe blagosiljamo. Tebi blagodarimo, Gospode. Osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu. Stojeći pred svetim darovima koji su Duhom Svetim pretvoreni u telo i krv Hristovu, preostaje nam da se molitvom prisjetimo svih živih i preminulih članova crkve. Evharistija se prinosi u ime svih i za sve. I ova molitva predstavlja im logički završetak. Umjesto dostojno, danas se peva Irmus praznika kojim veličamo presvetu Bogomajku. Drugi dan Božića je posvećen Djevi Mariji. Tajna rođenja Hristovog otkriva nam da je Djeva Marija Bogorodica. Svojom verom i poslušnošću Djeva Marija je omogućila dolazak Spasitelja u ovaj svet. Njeno da Bogu zauvek izmenilo tok istorije i učinilo je istorijom spasenja. Zbog toga se njoj, po rečima pesnika, raduje sva tvar,
kao majci Gospoda i spasitelja našeg Isusa Hrista. Najprej pomeni, Gospode, svoje episkopstvo pravoslavni i svešteni sabor crkve naše, mitropolite i episkope njene i preosvećenog episkopa našeg Arsenija i daruj ih svetim Tvojim crkvama u miru, zdrave i čitave, časne i dugovečne, i da pravilno upravljaju rečju istine Tvoje. Svjatijejšago patrijarha našego Irineja, prinosjašago svjatija Darisija, Gospodevi i Bogu našemu, ozdraviže i spaseni roda našego i svego roda pravoslavnago. Velikoga Boga i Spasa našega Isusa Hrista, da bude sa svima vama.
Gospodine Marinkoviću, ova molitva Oče naš, vjeruju Oče naš za prisutni narod, za nas koji ne čujemo molitve koje se tiho izgovaraju, je nekako najvažniji deo službe. Svakako, molitva Gospodnja nas uči i uvek iznova podsjeća da je Bog naš nebeski Otac, da iz neizmerne ljubavi prema ljudima poslao svoga Sina u svet, da bismo kroz njega i mi postali deca Božija. A da smo zaista deca Božija, kaže apostol, poznaće se po tome što imamo ljubavi među sobom. Stoga smo dužni da gajimo dobre odnose, da praštamo, da širimo mir i dobru volju među ljudima. Da bismo uspeli u tome, prestanimo da tražimo ono što je rđavo u bližnjima i potražimo ono što je dobro. Na ovome svetu se ne može naći savršen, bezgrešan čovek. Međutim, svaki čovek nosi ikonu Božiju u sebi, pa čak i onaj najgori ima trenutke kada je veliki, dobar i mio. To jeste ono što treba tražiti ljudima i ono čemu se treba uvek iznova radovati. Njegova svetost uzdiže sveti agnec i poziva sve svete, sve krštene hrišćane da pristupe svetom pričešću. Iako svesni svoje grešnosti i nedostojnosti, mi bi trebalo da što češće pristupamo, uzdajući se ne u svoje vrline, već u milost i ljubav Gospoda našeg Isusa Hrista. Đakon naliva u sveti putir toplotu. Ova topla voda ikonizuje Duha Svetoga koji nijednog trenutka nije odstupio od Hristovog tela. I kada je Hristos bio mrtav, kada je prolivena njegova prečista krv, njegovo telo je bilo neodvojivo i nerazdeljivo od božanstva. I da čujemo sada poslanicu koju će pročitati vikar patrijarha Irineja, episkop Toplički Arsenije. Naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosti božićni pozdrav, mir Božiji, Hristos se rodi. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Evo nas i ove godine pred praznikom Božića, pred praznikom bezmerne ljubavi Božije, jer nam se danas u gradu Davidovu rodi Hristos Gospod, Emanuil, što će reći s nama Bog. Ovu veliku tajnu ovaproćenja Boga Logosa, skrivan od postanja vekova, najpre su blagovestili anđeli Božiji svojom božićnom himnom mira i ljubavi. Potom im se pridružuju pastiri i mudraci sa istoka, sabirajući tako nebo i zemlju oko Bogomladenca Hrista, anđele i ljude i sve narode zemaljske u crkvu Boga živoga. Kako nam o događaju rođenja Hristovog, koje je po svetim ocima veće čudo i od samoga stvaranja sveta, svedoče sveti evanđelisti, očevici i sluge reči. Sveti apostol Matej u svome evanđelju piše svojim sunarodnicima judejima, želeći da im na osnovu starozavetnih proroštava posvedoči da Isus Nazarećanin jeste Hristos ili Mesija, pomazanik Božji i spasitelj sveta. Zbog toga on svoje evanđelje počinje rodoslovom Gospoda Isusa Hrista, naglašavajući time
njegovu realnu ljudsku prirodu. On u svom rodoslovu pominje centralne ličnosti Staroga Zaveta, posebno ističući Avrahama i cara Davida, jer se za njih vezivalo najviše proroštava o dolasku Mesije, koje su ostvarena rođenjem Hristovim u Vitlejemu judejskome. Prvi deo Matejevog evanđelja nam dakle gromko kaže: Bog je postao realan čovek radi nas i radi našega spasenja. A u drugom delu svoga rodoslova Matej govori da Mesija jeste bogočovek, da je njegovo rođenje nadprirodno od Duha Svetoga i Marije Djeve. Uzevši na sebe realnu ljudsku prirodu, Hristos postaje jedan od nas, ostajući pri tome ono što je od večnosti bio, Sin Božji i drugo lice Svete Trojice. Ovo bi u najkraćem bila blagovest evanđelista Mateja, blagovest o spasenju svih naroda verom u Isusa Hrista. Sveti apostol Luka nam u svom evanđelju, koje je uputio svom učeniku blagočestivom Teofilu, a zatim i svakoj bogoljubivoj duši, daje istorijski okvir rođenja Hristovog. On apologetskim svedočenjem razuverava sve skeptike i neverujuće koji su pokušavali Gospoda Hrista da proglase legendom i nepostojećom ličnošću i uverava ih da je Hristos realna istorijska ličnost i Mesija. Kao istoričar, Luka navodi da se rođenje Hristovo dogodilo u vreme rimskog cesara Avgusta, koji je vladao od 27. godine pre Hrista do 14. godine po Hristu, a za vreme prvog opšteg popisa stanovništva tokom Kirinove uprave Sirijom, što su istorijske činjenice koje ne poriče ni egzaktna nauka. Dopunjujući Mateja, evanđelist Luka o rođenju Hristovom piše ne samo Judejima, nego i svim narodima na zemlji. Luka u svome rodoslovu naglašava da Hristos jeste spasitelj, novi Adam, glava i duhovni rodonačelnik novoga Izrailja, blagoslovenog carstva, Oca i Sina i Svetoga Duha, čime ukazuje na liturgijsku dimenziju ovoga praznika. Da dodamo ukratko kao krunu i pečat svedočanstvo svetog evanđelista Jovana Bogoslova o rođenju Hristovom. Ovaj ljubljeni učenik i apostol Hristov dodaje Mateju i Luki svoje protoevanđelje. U njemu on blagovesti da je Hristos predvečni Sin Božji, reč Božja, logos kroz koga je sve postalo i koji je kao svetlost došao u ovaj svet da nam objavi novi i večni zavet Boga i čoveka, jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade kroz Isusa Hrista. Draga braći i sestre, to što su evanđelisti posvedočili, apostoli i sveti oci utvrdili, to i mi vama svedočimo danas na Božić, jer je Hristos isti danas, juče i doveka. Zato vas iz pastirske brige i ljubavi pozivamo da svi zajedno uzmemo učešće u božićnom praznovanju, da ostavimo svakodnevne brige, da prinesemo svoje darove Bogomladencu Hristu, duhovno zlato, tamjan i smirnu, a to znači našu veru, nadu i ljubav, i da se susretnemo sa Bogom i bližnjima. Sveti Jovan Zlatoust je Božić nazvao korenom svih hrišćanskih praznika, jer nam je u Božiću obećano na neki tajanstveni i blagodatni način unapred darovano i sretenje i krštenje i preobraženje, ali i krst i vaskrsenje Hristovo. Zato je naš narod govorio, bez Boga ni preko praga, i nema veće slave od Božića, jer je u Božiću predokušao tajnu Boga
i svenarodnog spasenja u crkvi Hristovoj. Srpski narod je narod Božića, deo naroda Božijeg ili svega roda hrišćanskoga. On je i narod Svetoga Save, narod Svetoga cara Lazara Kosovskog i svih ostalih mučenika i novomučenika koji u zla vremena postradaše kao vitlejemska deca za istinu i pravdu Božiju. Njihove žrtve se sećamo i molimo ih da nas u nebeskom Vitlejemu pominju u svojim svetim molitvama, da bismo bili dostojni svojih svetih predaka, kako je govorio blaženo počivši patrijarh Pavle. Božić nam otkriva cilj i smisao našega života na zemlji. Rečeno svetootačkim jezikom, Bog postaje čovek da bismo se mi ljudi obožili, da bismo postali bogovi po blagodati, ispunivši svoje biće punoćom božanske blagodati. To nije hrišćanski maksimalizam, niti antropološka utopija. To je realnost života u Hristu. To je duhovna realnost koja je dar Božića. Ne dozvolimo zato da nas išta od ovoga sveta koji u zlu leži, odvoji od ljubavi Božije, otkrivene u Hristu Isusu Gospodu našem. Punoća ove ljubavi je i u rođenju Hristovom. Zato Božić zaista jeste dan koji stvori Gospod, da se radujemo i veselimo u njemu. Božić nam ukazuje na svetinu ljudskog života. Ovaj praznik nas poziva na oboženje, a ne na uništenje, na služenje životu, ne samo biološkom, već i večnom, a ne na robovanje smrti. Sveti starac Siluan Atonski se trudio da u životu ne pogazi ni crva, ni mrava, ni cvet, ni najmanji stručak trave. Sve mu je od Boga darovan život, a posebno ljudskom biću, koje je u Hristu ikona Boga živoga. Božić nam osnažuje i vraća biblijski blagoslov. Rađajte se i množite i napunite zemlju. Daj Bože da ovaj blagoslov postane mera života srpskog naroda i svih naroda na zemlji, jer bi na taj način pakao bratoubistva i čedomorstva bio zamenjen rajskim mirom i punoćom života. Neka od ovog Božića oživi Srbija i neka naše porodice ispuni radost i dečija igra. Sveto evanđelje nas upravo i podsjeća na to da ako se ne obratimo i ne postanemo bezazleni kao deca, nećemo ući u Carstvo nebesko. Zato je Božić praznik i naše dece, praznik mladosti i večne budućnosti. U ove blagoslovene božićne dane molimo se Gospodu, Caru mira, da ugasi neprijateljstva među narodima, da spase ljude svoje širom sveta i da bude milostiv svima nama. Neka ovaj Božić prizove u zajednicu sve one koji su se na bilo koji način odvojili od crkve Boga živoga. Neka nestanu jeresi i raskoli, da bi svi ljudi sa strahom Božim, verom i ljubavlju pristupili jedinstvu i životu jedne svete, saborne i apostolske crkve. Za to jedinstvo se i sam Gospod molio u svojoj prvosvešteničkoj molitvi rečima da svi jedno budu. Pozdravljamo božićnim pozdravom svu našu duhovnu decu u otadžbini i rasejanju i pozivamo ih da žive u međusobnoj bratskoj ljubavi, u ljubavi Božića. Posebno se molimo za raspeto Kosovo i Metohiju, našu duhovnu i nacionalnu kolevku, koju je veliki Njegoš nazvao grdnim sudilištem. Dok je Srba, biće i Kosova. Kosovo je duša Srbinova. Zato će Kosovo i Metohija biti i ostati naša zemlja, jer su tu naša Golgota i naš Jerusalim. Neka bi Bog, jedini čovekoljubac, podario mir i blagoslov svemu narodu svom
i po rečima svetog Siloana Atonskog darovao da ga svi narodi na zemlji poznaju Duhom Svetim u čudesnoj svetlosti Božića. Mir Božiji, Hristos se rodi. Blagoslovena nova 2017. godina, dan u Patrijaršiji Srpskoj u Beogradu o Božiću 2016. godine. Vaši molitvenici pred kolevkom Bogomladenca, čudesno rođenog od Duha Svetog i Marije Djeve, radi nas i radi našega spasenja. Arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski Irinej sa svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve. Za strahom Božjim i verom pristupite. Poštovani gledalci, došli smo do dela Evharistije kada sledi pričešće prisutnih vernika i to je deo kada se mi odjavljujemo iz programa. Gospodine Marinkoviću, hvala vam puno što ste nam uveličali ovaj praznik i bili sa nama ovoga jutra. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo što sam bio jutros ovde sa vama i želeo bih da još jednom pozdravim sve naše gledalce, naročito našu braću i sestre u rasejanju. A bilo ih je puno ovoga jutra sa nama koji su nas pratili preko interneta. Da, verujem da su mnogi pratili ovaj prenos i želim im svako dobro od Gospoda sa željom da u miru i ljubavi provedu današnji dan. Mir Božiji, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Poštovani gledaoci, pratili ste prenos Božićne liturgije iz Saborne crkve u Beogradu. Pozdravljamo vas najradosnijim pozdravom Hristos se rodi, vaistinu se rodi. U ime ekipe koja je realizovala ovaj prenos želim vam prijatan dan. Na osudu, već na isceljenje duše i tela. Amin.